Javno komunalno preduzeće Rad pripremljeno je za predstojeću zimu. U toku je postupak nabavke potrebne količine soli, a stručne službe ovog preduzeća obavljaju posljednje pripreme vozila i čistilica za snijeg i kamiona namijenjenih za odnošenje snijega, kaže direktor komunalnog preduzeća Rad Momir Bjelica. Dodaje da će zimska služba sa grtalicama spremno dočekati zimsku sezonu. Sva vozila potrebna za zimsku službu su spremna. Samo čekamo snijeg. Nadam se da nas neće iznenaditi kao što je slučaj bio ranije godina. Sva vozila su znači spremna za zimsku službu. Imamo 9 vozila. Moram da napomenim da ove godine tenderska dokumentacija nije obuhvatila fiksne troškove održavanja puteva u zimskoj službi. Do sada je bilo 50% je bilo na dežurstvo, a 50% ako ima snijega, nema snijega. Ove godine su promijenili tendersku proceduru i ako bude snijega, mi ćemo imati posla, ako ne bude snijega, nećemo ga ni imati. Znači, sve ovo što smo nabavili, 100 tona soli, možda da čeka, možda iduću godinu, ako ne bude snijega. Mi smo ugovorili 300 tona soli, sukcesivno da nam isporučuju. Mehanizacija je spremna. Moram vam reći da mi samo održavamo opštinu Istočno Novo Sarajevo. Opštinu Istočno Iliđa dobili su prijedor putevi. To je negdje dužina puteva, otprilike negdje oko 70 km. Trotoara ima negdje oko 41.000 metara kvadratni i parkinzi imaju oko 44.000 metara kvadratni. Vrijednost ugovorenih radova zimske službe koje smo dobili na tenderu je 199.000. Malo prije sam rekao da ne garantuje niko hoćemo li išta naplatiti, hoće li biti zime, neće li biti, tako da ne znamo kako ćemo proći sa zimskom službom. Bjelica kaže da su proteklu 2009-2010. Godinu, kada je u pitanju zimska služba, završili negativno sa manjka oko 10.000 konvertibilnih maraka. U odnosu na prošlu godinu, ove godine tenderska dokumentacija je obuhvatala ovaj centralni dio i sve će biti pospano sa soli, iz ovih perfernih dijelova, padinskih dijelova, gdje će biti pospano sa frakcijom i soli zajedno. Ove godine mi očekujemo, ako bude jaka zima, da ćemo potrošiti oko 700 tona soli. To se za 3 godine ovdje nije trošilo, ali vidjet ćemo kako će izaći. On je potvrdio da je na ovim poslovima angažovan i dovoljan broj radnika. Prema očekivanjima, odnosno ranijim iskustvu, najveće smetnje u radu zimske službe prouzrokovat će neodgovorni vozači koji ne koriste zimsku opremu, iako je ona obavezna od 15. novembra. Saobraćajne gužve na pojedinim lokacijama nastaju uglavnom zbog upotrebe ljetnih guma. Pored ovog posla, ekipe preduzeća tokom zime obavljaju i svoje redovne aktivnosti odvoženja smeća.